Dom zdravlja Šamac je od januara do juna ostvario pozitivan financijski rezultat u iznosu od 28.000 maraka, a u prethodnoj godini, zaključno sa posljednjim danom decembra, 50.000. Prema riječima direktorice ove zdravstvene ustanove, Lepe Trivić, u prvih šest mjeseci su smanjili dugovanja po reprogramu za oko 63.000 maraka. Mjere koje je menadžment uveo početkom 2022. nastavljaju da daju rezultate. Također, dužnost mi je naglasiti da je saradnja sa svim subjektima koji su ključni za radom zdravlja zaista na jednom zavidnom nivou. Lokalna zajednica je povećala grant domu zdravlja i mi imamo redovne tranše kada je u pitanju budžet lokalne samouprave. Isto tako moram reći da tranša koja nam je odobrena od strane Fonda zdravstvenog osiguranja na osnovu ugovora je redovna, što svakako daje jednu finansijsku stabilnost i omogućava nam da ostvarujemo ovakve finansijske rezultate. Trivićeva napominje da je pored pozitivnog financijskog poslovanja značajan i podatak dobijen iz Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, a koji se odnosi na povećan broj osiguranih pacijenata. Ako znamo da pojedine službe imaju potencijalnih i preko 20.000 korisnika, onda je sasvim logično da smo u prošloj godini ostvarili rekordan rezultat u broju pruženih medicinskih usluga koji je iznosio negdje oko 300.000 pruženih medicinskih usluga. U ovoj godini, prema prognozama za prvu polovinu godine, mi ćemo se približiti tom broju. 10 timova porodične medicine, od čega dva u sektorskim ambulantama u Gornjoj Slatini i Obudovcu, rade nesmetano, a uz njih je dobro organizovan posao specijalističkih službi, od kojih Centar za mentalno zdravlje pokriva i opštine Donji Žabar i Pelagićevo. Također značajna je i saradnja sa Dobojskom bolnicom Sveti apostol Luka. Za prvih šest mjeseci u ovoj godini dobili smo dodatnog specijalistu iz domena otorinolaringologije i moj plan kao menadžera ove ustanove je da je u narednih šest mjeseci do kraja godine obezbedimo još jednog specijalistu iz oblasti urologije ili iz oblasti ortopedije. U slučaju da se taj plan ostvari, ja moram reći da će dom zdravlja biti možda jedini na širem području koji će imati toliki broj specijalista na primarnom nivou zdravstvene ustanove. U domu zdravlja za sada ordiniraju internista, hirurg, neurolog, dermatolog i otorinolaringolog, a također zbog povećane potrebe i specijalisti dermatovenerologije i otorinolaringologije iz Banja Luke, sa kojim dom zdravlja ima potpisan ugovor.